kulturno-zabavnih i sličnih manifestacija. Nema para, ne može se, a ipak evo vidi, na ribarsko veče sve džabe, i riba, i vino, i restorani rade, čuo sam da su spustili cijenu večeras i da bude veći promet. Kako ste vi uspjeli da sve organizujete? Prvo dobro večer svima, želim da vas pozdravim u ime organizatora ribarske večeri u Bigovini, želim da se osjećate kao kod svoje kuće. Dakle, osjećaj je očigledno postignut, a onda ono vidim najveća gužva ipak tamo kod Gradela. Koliko je luca, odnosno oslića pripremljeno večeras? Za večeras ribari iz Bigovine su pripremili 250 kila luca i 200 litara vina, 100 bilog, 100 crnog. Kad Stanko pominje ove brojke, ja vas samo upozoravam i podsjećam da je i večeras organizator pripremio brojne nagrade za vas, učesnike ovog programa, zato pamtite neke od ovih i još brojki koje će biti pomenute. Valja će kasnije kad budu nagradna pitanja da se podijele ove i još neke nagrade koje nam je donio direktor turističke organizacije iz Kotora Mirza Krcić, kojega pozivam da nas sve skupa pozdravi i da nam saopšti aktuelni turistički raport Kotora na današnji dan 5. augusta 2016. godine. Mirza, evo prošle godine smo te nestrpljivo čekali, bio si ovako, da kažem, tražen po cijeloj Boki od Kostanjice, Morinja do Lasne Grbačke do Bigove. Ove godine si stigao, iako je, i to zapamtite poštovani posjetioci, ovih dana u Kotoru su karnevalske svečanosti, sutra 6. je završno večer karnevala i tu brojku zapamtite, treba će za nešto kasnije, ali evo Mirza Krcić, spiritus moment turističkih dešavanja u Kotorskoj opštini je tu, pa Mirza, stalno se nešto dešava, te Stoliv, te Prčanj, Muo, Dobrota, Risan, Morinj, Bigova. Dobro večer svima, da vas sve pozdravim, veliko mi je zadovoljstvo što sam večeras ovdje kao i svake godine. Od kad sam na ovoj poziciji, prije svega se zahvalim domaćinu, gospodinu Stanku Lazareviću i svim onim koji su napravili da ovo večer uživamo, da pozdravim sve goste koji su došli ovdje da odmore i svakako da pozovem sve da sutra večer ko ima volje i snage da se probije do Kotora jer zbilja su velike gužve, da dođu i da uživaju u 15. internacionalnom ljetnjem karnevalu, a ono što bi svakako volio da najavim, oni koji duže ostaju, 20. augusta naša tradicionalna manifestacija Bokerska noć od 21 sat, dakle zapamtite 20. august ove godine. 20. august, zapamtite i to, Bokerska noć, i to će biti korisno za nekog od učesnika u nagradnoj igri. 6. augusta karneval, a danas je Stanko Lazarević i njegova ekipa ovdje iz Bigove obogatila ovo ribarsko veče sa ribarskim danom. Šta je to bilo? Pa, po prvi put ove godine smo organizovali sportske igre i to je bilo odbojci, turnir u odbojci, bilo je plivanje na 100 metara, ronjenje na dah, trčanje u džakovima i plivanje. Vjerojatno će svi ovi sportisti imati večeras bolji apetit. Mirza, molim da nam pomogneš, ali sad pozivamo sve učesnike, odnosno najuspješnije na današnjim sportskim aktivnostima, da prime ove pehare i diplome, dakle ide iz odbojke za osvojeno prvo mjesto odbojci ekipa Modrića. Ima li Modriće?